الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Braćo, mi smo počeli govoriti o samoj pravdi, odnosno kako nepravda može da bude uzrokom da čovjek ode sa pravoga puta. Je li tako bilo? Inša Allahu ta'ala, danas ćemo nastaviti govoriti na tu tematiku. I probat ćemo se malo dokučiti nekih primjera i svakodnevnice naše oko nas. Dobro. Šta mislite, da li Allah Đelešanu poslao vjerovjesnike i poslanike da budu nepravedni na ljudi, na dunjaluku? Ili da kad suđe između ljudi ili među ljudima, da nepravedno sude? Nemoguće da sud dogodi. Zato kaže Allah Đelešanu na jeziku Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam: Wa umirtu li a'dile bejnekum. Kaže, i naređeno mi je da pravedno prema vama postupa. Da između vas raširim pravdu. Da pravedno postupam u svome odnosu među vama. Ovo dolazi, braćo moja draga, kako kažu mu fesiri, između ostaloga, ovo se odnosi na mušrike. Ovo se odnosi na mušrike. Naređuje Allah Đelešanuhu, Allahom postaniku, sallallahu alaihi wasallame, da bude pravedan među kako mušicima, tako i muslimanima. Zato ćete naći u današnjim sudnicama po arapskom svijetu. Kad ulazite u njihove sudnice, kaže ovako, piše: El adlu esasul mulki. Kaže, pravda je temelj svake vladavine. Ko bio, oni su pravedni. U tom sudnicama se, braćo moja draga, nepravda presuđuje. U arapskim sudnicama danas se ne sudi po Kur'anu. Osim po pitanju nasljeđa i po pitanju bračnog prava. Sve ostalo jok. A tamo su napisali, kažu šta? El adlu esasul mulk. Kaže, pravda je znači temelj i osnova ili oslonac vlasti. Odnosno, ako budeš pravedan, vladat ćeš. Ako budeš nepravedan, nećeš vladati. Oni su nepravedni, opet vladaju. Kraljevi, predsjednici, ostali emiri i tako dalje. Pogledajte po arapskim zemljama danas. Ko vlada? Dobro, kaže Allah Đelešanu, znači ovdje na jeziku poslanika sallallahu alejhi ve selleme: Wa umirtu li a'dile bejnekum. Ovo se odnosi na poslanika alejhi salatu ve selam. Međutim, drugi ajet nam kaže: Wa idha hakemtum bejne nasi en tahkumu bil adli. Kaže Allah Đelešanu, obraćajući se kome? Muslimanima, između ostaloga vjernicima. I ostali kaže: I ako budete, kaže, među ljudima presuđivali, en tahkumu bil adli, presuđujte među njima pravedno. Ha? Kaže: "Wa idha hakamtum bayna an-nas." Ni od Allah Đelešanu rekao: "Wa idha hakamtum bayna al-muslimin." Evo kaže bayna nasi, kakva je to razlika? Nije od Allah rekao ako budete sudili među muslimanima. Nego kaže bayna nasi, nego ako budete sudili među ljudima. Bio on Žido, bio kršćanin, bio budista, bio kakav bio. Ne smiješ biti napravdan, kaže Allah Đelešanuhu, en tahkumu bil adli. Mora se presuditi po pravdi. Dobro. Ova pravda, kao što smo malo se dokučili prošli puta, je nije prisutna danas kod nas. Kod nas nije prisutna. Mi ćemo malo primjere kasnije da navedemo. I ona polako iščezaje. A ako se ne pojavi nepravda, rekli smo da nema drugi osim da će onaj koji nepravedno bude presuđivao, rasuđivao i udarao na ljudske časti i tako dalje, mora to otići u zabudu, kako smo naveli u prošlom našem druženju ajete od Davuda alejhi selam, kako mi Allah Đelešanu između ostaloga dao upozorenje. Pogledajte, Allah subhanahu wa ta'ala kada bude sudni dan kaže za se: Vala jazlimu rabbuke ehada. Na sudnjem danu kaže Allah Đelešanuhu: Vela jazlimu rabbuke ehada. Toga dana Allah Đelešanuhu nikome neće nasilje, nepravdu učiniti. Toga dana, na danu sudnjem.
Ova tri ajeta, recimo između ostalog, ili četiri koja smo spomenuli, sve govore da je neophodno da se po pravdi postupa i sudi, mora se. A ako se bude nepravedno sudilo, teško se takvome. A između ostalog, kad sebe Allah Đelešanu opisuje sebe da je pravedan. Sjećate se kad smo govorili u prošlom našem medersu, spomenuli smo ajet koji se nalazi u suri Al-Imran, između ostalog, gdje kaže Allah Đelešanu kada govori شَهِدَ اللَّهُ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ وَالْمَلَائِكَةُ وَلُلْعِلْمِ قَائِمًا بِالْقِسْطِ Gdje kaže Allah Đelešanu, Allah svjedoči da nema drugog božanstva osim njega, i meleki i učeni ljudi. قَائِمًا بِالْقِسْطِ I da je on onaj koji apsolutno jeste pravedan. Apsolutna pravda je kod njega prisutna. Bilježi imam u Buhari, u stvari ovako ćemo reći. Naslovio imam Buhari u svome sahihu u jedno poglavlje. Naslovio ga je, kaže, Babul hibeti lil veled. Kaže, poglavlje o darovanju djeteta. Ili davanju neke hedije ili dara djetetu. Ha. Zatim imam u Buhari navodi svoje riječi dole ispod tog poglavlja i kaže ako čovjek dadne, kaže, poklon svome djetetu, kaže, nije dozvoljeno, nije ispravno, osim, kaže, ako to ne bude isto tako dao i ostaloj djeci. Mithlehu, ovako, u potpunosti. Ili, kako kažu islamski učenjaci kada komentarišu, ili u protivrijednosti. Zatim kaže imam Buhari wa qala sallallahu alejhi ve sellem, i rekao je, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i'dilu bayna auladikum. Kaže budite pravedni među svojom djecom. I'dilu, opet adl, opet pravda. Kaže pravedno postupajte između svoje djece. Ha, ovaj hadis imam Buhari je ovdje nadao muallakan. Ko bude znao šta znači muallakan, dobija hisnu muslim. Ha? Muallak. Ako ste pažljivo slušali, ako ste pažljivo slušali, rekao imam Buharija po pitanju komentarisanju ovog pogleda, pa je između ostalog onda rekao, i rekao je, kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, i'dilu bejna uladikum. Kaže, budite pravedni među svojim djecom. Naveo je, znači, tumačenje tog pogleda, zatim je on rekao, rekao je Allah poslanik, ali se otvoj selam. Šta je? Nema lanca. Kome ćemo sad dati? Ovo dvojici. Ovo dvojici. Mora oba dvojica. Izostavio lanac prenosilaca. Što znači šta? Imam Buhari u svome sahihu često navede neke od haditha gdje izostavi lanac prenosilaca. Ovo se zove muallak. Ovo je poznato kod imama Buhari. Da on izostavi lanac prenosilaca. Uopšte ne spomine, samo spomine govor Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ali da li to znači da takav hadis neispravan? Ne. Ovaj hadis između ostaloga bilježi Abu Davud u svome sunenu sa spojenim lancem prenosilaca, gdje kaže između ostaloga Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, i'dilu bejne uladikum, i'dilu bejne uladikum, ovo je spomenuo dva puta. Kaže, postupajte pravedno među svojom djecom, postupajte pravedno ili presuđujte među, pravedno među svojom djecom. Imam Ahmed navodi isti ovaj rivajet, i kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, i'dilu bejne ebnaikum, i'dilu bejne ebnaikum, i'dilu bejne ebnaikum. I ovo je tri puta ponovio. Kaže, među svojim sinovima presuđujte pravedno. Kada komentatori sada ovoga haditha u knjigama, u komentarima hadijskih znači dijela, komentariš ovaj hadith, kaže između ostaloga, nije dozvoljeno čovjeku muslimanu da nepravedan bude čak među ne tuđom djecom, nego sa svojom djecom. Ako si kupio nešto nekome od Marku, moraš i drugom ili trećem ili četvrtom također kupiti za Marku. Ili mu u protivrijednosti da dadneš. Osim ako taj kome nisi kupio halali, što kaže u nas narod. Imalo ga kod nas? Imalo vraćao kod nas? A kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, "I'dilu bejne ebnaikum." Budite, kaže, pravedni, pravno postupajte među svojom djecom. Ako ovo nema kod nas, a poslanik sa sebe naređuje tu pravdu, onda mi suprotno postupamo njegovom naređenju. Fal yahdhir alladhina yukhalifuna amrihi. Kako kaže Allah Šanu, kaže, pa nek se pripaze oni koji suprotno postupaju njegovom naređenju.
En tu sibe un fitne, to neće, kaže, pogoditi smutne, mi smo komentarisali šta znači. Mi smo onda od tih koji suprotno postupamo naređenju Allahoga poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ne samo naređenju Allahoga poslanika sallallahu alaihi wa sallam, nego naprotiv postupamo suprotno naređenju od Allaha dželešanu. Ako se sjećate šta je sve došlo u prošlom dersu od ajeta, evo šta smo počeli večeras o tome da govorimo. Braćo, vi ćete svakoga petka čuti jedan od ajeta. Kada se završi hudbe po džamijama, više ili manje svi hatibi, kad hoće da siđu sa mimbera dole, po džamijama, ovo govorimo, uče jedan od ajeta. Većina njih niti zna značenje toga ajeta, niti obraća pažnju tome ajetu. Međutim, mi ćemo večeras da spomenimo biznillahi ta'ala, kako je on prokomentarisan od ashaba. Bilježi imam Tabarani u svom djelu Al-Mu'jam al-Kabir, bilježi također Hakim u Mustadraku, bilježi imam Bukhari u Edeb al-Mufred. Rivajet od Abdullah ibn Mas'uda. Kaže, sreli su se Šutejr i Mesruk. Sjedili su sa ljudima. Šutejr ibn Šekel. Mesruk jeste drug od ashaba čuvenog Abdullah ibn Mas'uda. I Šutejr također jeste drugog od Abdullah ibn Mas'uda, Šutejr ibn Šekel i Mesruk ibn ne mogu sjetiti njegovog prezimena, ali sjetit ću inša Allah. Mesruk spada u generaciju tabi'ina, potpuno porijem prenosi nas također i Šutejr. Od njih bilježe znači svi autori šest hadijskih zbirki, osim Šutejra, od njega bilježi samo imam Buhari u svome delu Edebul Mufred. Mesruk ibn al-Ajda'i. Kaže, sjedili su među ljudima i onda je rekao Šutejr Mesruku, kaže, hoćeš li ti, kaže, se obratiti ljudima ili ću ja od onoga što smo čuli od Abdullah ibn Mas'uda? Pa kaže, ako budeš se ti obratio i budeš rekao, ja ću pa duda, ako sam to čuo i ti također to učini, kaže sa mnom, kaže, hoću. Pa je rekao Šutejr. Kaže, sami'ta Abdullah ibn Mas'ud yaqul. Čuo sam, kaže, Abdullah ibn Mas'uda da je rekao. Inna ajma ayati min fi Qur'an fil Qur'an kaže ayatun fi surati an-Nahl ayatun inna ajma ayatin fil Qur'an fi khairin wa sharrin ayatun fi surati an-Nahl wa kutulaz kaže postoji u suri Nahl jedan kaže ayat koji objedinio sve dobro i svo zlo. Ili objedinio zlo i objedinio dobro. Zatim je, kaže, proučio ajde, kaže Allah, Jerašan, inna Allahe je'muru bil adli, wal ihsani, wa ita'i dil kurba, wa jenha anil fahšai, wal munkari, wal bagi, ja'idukum, la'allakum, tazakkarum. Kaže, zaista, kaže Allah, Jerašan, prvo što naređuje, kaže, naređuje šta? Al adl. Pravdu. Wal ihsan i dobročinstvo. Wa ita'i dhil qurba i da se kaže bližnjem svome pomaže. Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. A zabranjuje kaže nemora, wal munkari svaku vrstu zla i loše. Wal baghi i nepravdu i zulum. Zatim kaže ya'idukum la'allakum tadhakkarun kaže on vas upozorava ne bili kaže uzeli pouku i ne bili se prisjetili navedeno. Kaže njemu Mesruk sadakt. Kaže istinu si rekao. Ovo je govor koga Abdullah ibn Mas'uda. Abdullah ibn Mas'ud je shvatio ovaj ajet ovako, a ne bi ga mogao shvatiti osim da nije to čuo svoga učitelja. U ovom ajetu u prvom me dolazi nam šta tri stvari Allah Đelešanu naređuje. Naređuje pravdu, dobročinstvo i da se prema bližnjem kako treba postupa.
Znači, a zabranjuje šta nemoral, zabranjuje griješenje i svaku vrstu zla i zabranjuje šta nasilje i nepravdu. El bagi. Spominje gore pravdu da ne naređuje, a zabranjuje el bagi nepravdu. U ovom ajetu dvije stvari vezane za nas. Danas muslimani niti su pravedni, a pravedni jesu ili, nepravedni jesu ili nisu. Jesu nepravedni. Ja što su? Mi prvi smo nepravedni. Mi prvi smo nepravedni. Prošli puta jedan brat kaže kako neka od braće napasaju svoje ovce po napuštenim srpskim njivama. Je li tako bilo? I navodno jedan čovjek odavde iz Maoči mi je rekao da to nije kako treba i valjda je mene spomenuo da to ja ni. Pa su rekli, kaže, mi se samo jedinom ne slažemo i to je nama dozvoljeno, sami su sebe dozvolili, kako već rečeno, i rekli su šta? Svakako su u džehennemu. Moramo to da činimo. Kada uzmete sad ove ajete, sjećate se šta smo prošli puta spominjali. I ovo malo što smo sada otvorili. Nema sumnje, braćo moja draga, da čovjek koji ne poznaje ove osnove koje smo spominjali, sam će zaključiti, koji nije okusio mirisa islama, ali ima prirodnost i pravednost u sebi, reće, kako možeš napasati na tuđe? Je li tako ili nije tako? A nema ni jednoga vlasnika da mu je drago i da mu lijepo, da mu nečija tuđa noga hoda njegovom posjedu. Je li tako, hađija? Rijetko ćete naći. Pogotovo ako je to vlasništvo u rukama nevjenika onoga koji tebe mrzi. Pogotovo ovakve pojave kao što se izgleda. Braćo moja draga, islamski učenjaci, baš zaboravio sam niti fetvu po ovom pitanju, upitan jedna ređna za izdavanje fetvi o napasanju ovaca po vlastništvu koje nije ničije. Po vlastništvu koje nije ničije. I napasanju ovaca po imetku koje pripada određenim fizičkim licima. Pa su odgovorili između ostaloga sljedeće. Što se kaže tiče napasanja ovaca, postoji, kaže, hadis nama po pitanju ome gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ljudi su, kaže, partneri u trome, šureka. Kaže u, što bi rekli mi, travi, u vodi i vatri. Ovako dolazi ovaj rivajet. Pa su rekli ovi koji kažu, dozvoljeno, kaže, mi smo, kaže, partneri smo, kaže, sa ljudima koji imaju travu. Ovako shvataju hadis ovaj. Pa između ostalo, kaže, dozvoljeno nama, kaže, da napasamo stoku, da li krupnu, da li sitnu, po pašnjacima. Jer je došlo, kaže, nama hadis da su ljudi svi partneri u tome. Možeš napasati, ne mreći niko ništa reći. Međutim, ovo razumijevanje hadisa je pogrešno ili tačno? Pogrešno. Kažu islamski učenjaci, ovo se odnosi na travu koja nije u vlasništvu ničijem. Nije u ničijem vlasništvu. Naime, danas imate li sijanu travu ili nemate sijanu travu? Jedna stvar. Ako čovjek posije u svome privatnom posjedu sijanu travu i tu dođe sa stotinu ovaca, u dva dana mu paseš, hoće mu biti drago. Nema tog čovjeka kojim će biti drago. Jedna stvar. Braćo, u šarijatu, kada smo učili islamsku ekonomiju, vlasništvo se dijeli na tri vrste. Dijeli se na vlasništvo koje pripada Allahu Đelešanu, to su mesčidi i vakufi. Dijeli se na vlasništvo koje pripada državi i dijeli se na vlasništvo koje pripada privatnim licima. Ova situacija gore jeste privatnih lica. Kažu između ostali u fetvi, ono što pripada licima privatnim nije dozvoljeno pasati krupnu i sitnu stoku osim iz njihovu dozvolu. Ne moraš ti šta se imaš samo razilaziti. Ti se razumiješ što oni koji imaju elma i znanja, ne sa mnom. Po pitanju kidanja voćki od onih čije vlasništvo nije državno, nije Allahovo, nego je vlasništvo privatno, dva govora kod islamskih učenjaka postoje. Voćke, da dođeš i plod voćke da bereš.
Smiješ li pojesti, ne smiješ. Općeniti dokazi, oni koji zastupaju vas, kažu općenito ne smije, zato što je to, kaže, dolaze nam ajeti hadisi o zabrani jedenja i metka koji nije tvoje, ili tuđeg metka. Oni koji dozvoljavaju, oslanjuju se na hadis koji dolaze, ako dođeš do voćnjaka i dođeš do hajta i tako dalje, kažeš tri puta, zoveš vlasnika, ako nema, kaže, pojedi. Ovi koji dozvoljavaju, kaže, ali to samo da pojedeš, ali ne da, kaže, poneseš sa sobom u džepovima ili u kanti. Ili da sušiš šljive, ili jabuke, ili da praviš pekmez od njih i da prodaješ po pijacama. Ovo su, znači, dva medheba, potom pitanje. Treći medheb kaže, dozvoljno samo, kaže, onome koji daruri. Onaj koji je neophodno. Gladan i tako dalje. Neophodno. Ali prvi medheb je najjačiji. Nemoj da jedeš ono što ne pripada temi. Nemoj da svoj stomak hraniš time da tvoja krv, tvoje meso se hrani sa onim što ne pripada tebi. Donese ženi, žena to učini isto također, ona hrani dijete, doji dijete, dijete se također hrani sa tim i tako dalje. Sve se veže za drugo. I poslije kad te pogodi, belajka, otkud mene, ja rab. Hranio se i metku koji nije tvoj. Nek truhne nemoj uzeti. Ovo je apsolutna pravda. Šta misliš sada 5 maraka kila jagoda? 5 maraka kila jagoda, sad će ovo sezona, počela je. Pošto su? 3 marke, evo, 3 marke. Čeličke, pošto su čeličke? Ne znam, 3,5 marke. Sad ti dođe, ne znam, nija iz sela ti dođe 5 ljudi odavde, 6 ljudi odavde, 7 ljudi odavde, svaki dan prolaze kroz tvoj, njovi svaku uzme po kila jagoda, povode. Ti si na kraju mjeseca, 30 dana traje, verovat, ti si na kraju mjeseca 1,5 maraka u minusu. Jer to pravednost ili je zalom? Zalom. Allah Đelešanu, braćo moja draga, naređuje apsolutnu pravdu. Prema životinji moraš biti pravedan. Prema djetetu moraš biti pravedan. Prema židovu moraš biti pravedan. Ljudi se igraju sa čašću, ja sam vam rekao, i sa imecima ostalih ljudi. وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ فَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ كَ بُدَيْتَ među ljudima presuđivali, ne među muslimanima, među ljudima, židovima, kršćanima, budistima. فَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ Onda presuđujete kako treba, odnosno po apsolutno pravo. Nedavno, braćo moja draga, prije 3 dana, evo on će potvrditi. Imate u Rahiću dolu džami jednoga čovjeka koji klanja svaki vakat gotovo u džami. Svaki vakat. Kaže, pa sam prolazio pored jednog brata, pa mi je, kaže, rekao, dođi, kaže, nekad i kod nas, dođi kod nas, klanjaj. Mesečin. Pa sam mu rekao, kaže, dođi ti klanjaj kod nas u džamiju. Nego nije nikad u džamiji. Kaže on, sve su to, kaže, lopovi. Sve su to po džamijama koji klanju lopovi. Ja neću to sad ulaziti. Neću to ulaziti. Ali sad pogledajte sad ove slike. Dolazi mi čovjek, brat, koji klanja u tome mesdžidu. Kaže, da li mi je dozvoljeno da ja i, kaže, moja rođena braća napravimo, kaže, ugovor na jednu osobu. Oni imaju voćnjake. Oni imaju, vlasnici su voćnjaka. Svaki ima nekoliko dunuma voćnjaka. Sad kad saberu te sve te dunume, ima se dobra plantaža voćnjaka. Mi, kaže, da sad, kaže, napravimo ugovor kod notara, kaže, da to sve dajemo njemu, da to on shodno ugovor koristi i obrađuje i tako dalje, da bi dobio posticaj. Jeste me razumjeli? A kažu, mi ćemo opet, kaže, svako svoj voćnjak obrađuje i bere ga. Razumijete li, braćo? Dakle, nekoliko braća ima, hoće on da pomognu ovoga sad, svoga bratića. I šta, hajmo, tako i tako i tako, napravit ću na papiru da ti upravljaš voćnjacima, ti ih obrađuješ, ti ih bereš i tako dalje, da bi dobio posticaj. A u stvarnosti svako svoj voćnjak obrađuje i bere. Svaki laže, maši. Otišli su kod natara, tako su napravili, ovaj brat je dobio 2,5 hiljade te godine posticaja. I pitao meni, mi je to dozvoljeno, kažem, to ti je haram. A taj brat im je bio imam u tom mesdžidu. Možda još uvijek. Što je dobio posticaj. Jest. Oni nisu lopovi. Ti već ne valjaš što si lopovi.
Jeste me re? Ja kažem, to ti je haram. Ne da bi on se sa tim složio. Evo, brata, tamo. Nakon godinu dala, ponovo dolaze i prave kondotara ugovor. Je li tako bilo? Ako se možeš sjetiti kad ti je govorio kako sam ja zabranio, evo ga. Nakon godinu dana ponovo dolaze i obnavljaju ugovor. Je li ovo, braćo, prevara ili nije prevara? Je li ovo krađa ili nije krađa? Gdje je ova pravda apsolutna koju Allah Želešanu naređuje? Oni su osnovi kjafiru i vas. Bez obzira Allah Želešanu naređuje pravdu, makar bio tagut, makar bio nevjernik, makar bio židov, makar bio budista. Izvukava fetva. Mora se pravedno postupati. Makar po tvojim leđima, makar po tvojim leđima. Kaže Allah Želešanu, inna Allahe yuhibbul muhsitin. Allah kaže, zaista voli muhsitin. Ko su muhsitin? Rekli smo qaimin bil qist, ako se sjećate, Allah je onaj koji kaže apsolutno pravedno vlada. Kaže Allah dželešanu, inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah zaista voli one koji su muqsiti. Šta? Koji pravedno postupaju i vladaju. Kako se kaže muhalefa, sodno ovom ajetu kaže se, onda on ne voli one koji su nepravedni. Ne voli one koji su nepravedni. Ako voli one koji su pravedni, automatski ne voli one koji su nepravedni. Ne voli oni koji se napravi. Čak, braćo moja draga, po pitanju ugovora, pazite šta kaže Allah Đelešanu. Ja ajuha alladhina amanu idha tadayantum bidaini ila ajalin musamma faktubuh. فَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ. O vjernici, kaže, kada budete htjeli uzimati dug na neko određeno vrijeme, فَكْتُبُ, kaže, zapišite ga. فَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ. I kaže, onaj koji bude pisao, pisar, kati, čato, vi ste ga zvali u vojci. Ko je bio u vojci? Čato, je li tako? Ko je bio čato? Pisar neki tako. Bile adl, neka ga zapiše, kaže, sa potpunom pravdom. Što znači ovo? Ljudi su nekad, danas dan ćete naći, pogotovo u arapskom svijetu, mnogo ima jako i ne znaju ni čitati ni pisati. Zaista. Nažalost. I sad dođemo da mi sad sastavimo ugovor. Nađemo onoga koji zna pisati. Onaj koji zna pisati, iako mi njemu kažemo na čemu smo se dogovorili, on začas mora da u korist nekoga nešto izmijeni. I kad dođe parnica, presudiju, daj mi, kaže, pismen ugovora, evo pismenog ugovora. A, pa kaže, nisam ja tako govorio, napisano. I neka kaže, to zapiše, među vama pisar koji će to da zapiše kako bi, adl, s pravdom, potpuna pravda mora da bude. Čak i među, kad se posudi novac, ovo se govori o posuđivanju novca. Kaže Allah Đelešanu, kul emara rabbi bil qisto. Kaže, moj gospodar naređuje el qisto. Naređuje šta? Opet dolazi el qisto. Naređuje potpunu pravdu. Ne mereš nikako maknuti. Braćo moja draga, kada je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam poslao Mu'ad ibn Džebela u Jemen. Evo, u Jemen ga šalje. Šalje ga u Jemen. Između ostaloga, ko je živio tada u Jemenu? Muslimani ili kršćani? Kršćani, on mu kaže, ti dolaziš narodu Ehlul Kitaba. Pa kaže, kako ćeš ih pozivati između ostalog? Zatim mu kaže šta? Teqi da'vat al-mazlumi. I kaže, čuvaj se dobro dove onoga kome je nasilje učinjen. Odnosno, kaže mu, nemoj slučajno da nekom je učiniš nasilje, Muazu. A zna da ga šalje kome? Muslimanima ili kršćanima ga šalje? Jer kaže, nema pregrade između dove onoga kojim je učinjen nasilje njegovog gospodara. Stičete kad tad. A ljudi se igraju, tuđi imetak uzimaju, tuđi imetak jedu i kažu, nama je to dozvoljeno. Mi ćemo nastaviti, inša Allahu ta'ala, našem sljedećem druženju. Ako ima neko da će nešto da upita, ako mi kao li hada, ja stavim fi Allahi i vodakom.